Idi, javi se za tebe. Alo! Ko je? Alo! Ćamile! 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 Ko je to? Ćamile, javi se! Ćamile, bolan! Javi se, molim te, javi se! Ćamile! Bez za mene. Alo? Jel to Ćamil? Da, gospodin, jesam. Jel to Ćamil? Ko? Ćamil! Ćamil? Tu je. Daj mi, bolan! Gdje je Ćamil? U stvari, trenutno je zauzet pila drva. Javi se, Da, Ćamile! da. Ćamile! Moment, evo, za tebe.